Tradicionalni vidovdanski turnir u šahu u organizaciji Šah kluba Banovci Dunav otvorio je povlačenjem prvog poteza Velibor Katić, načelnik odeljenja za omladinu i sport opštine Stara Pazova. Potrudit ćemo se mi što se tiče opštine Stara Pazova i odeljenja za sport da se malo i više posvetimo i više finansijskih sredstava uložimo da bi to dobio neke okvire te međunarodne, da to postane stvarno jedan prepoznatljiv turnir u Srbiji. U osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima do naredne subote na 64 polja nadmeće se 41 šahista, dva iz Republike Srpske. Meni je zadovoljstvo što u odnosu na prošle godinu broj igrača je dupliran, kvalitet je takođe porastao, broj nagrada je takođe porastao. Veliku zahvalnost dugujemo Skupštini opštine Stara Pazova. Nakon četvrtog kola vodi Gojko Vučanica 4 poena, drugi je FIDE majstor Dragan Kovačevica 3,5 poena, a treći Inter majstor Dušan Sekulica 3 poena, isto koliko ima još 9 šahista od 4. do 12. mesta.